Scene koje ste gledali su iz 2014. godine, koju mi u Bosni i Hercegovini i regiji nećemo pamtiti po dobrom. Slični kadrovi prije nekoliko mjeseci stigli su iz Čelića kada su poplave nanijele milijonske štete stanovništvu, privredi i cijeloj lokalnoj zajednici. Da li učimo dovoljno iz iskustava koje imamo kada su u pitanju prirodne nesreće i da li nadležni u Bosni i Hercegovini dovoljno čine na prevenciji? Da bi se štete od poplava prevenirale, valja na stručan način procjenjivati rizike, ali i analizirati događaje koje smo imali u prošlosti. U kantonalnoj upravi civilne zaštite Tuzlanskog kantona kažu da se posljednjih godina o tome daleko više vodi računa u odnosu na period prije 2014. godine. Procjena rizika ugroženosti od prirodnih drugih nesreća je vrlo složen postupak. Ona počinje da se radi na nivou lokalnih zajednica, općina i gradova. Kantonalna uprava je nosilac aktivnosti izrade kantonalne procjene. Iz te procjene možemo da vidimo da je broj jedan opasnost za stanovništvo i materijalna dobra Tuzlanskog kantona su poplave i posljedično tome naravno i klizišta. Tek na trećem mjestu su recimo požari. Lokalne vlasti na području Tuzlanskog kantona, poučene lošim iskustvima iz prošlosti, sada uglavnom insistiraju na prevenciji prirodnih katastrofa, što je, ističe direktor Džinović, dobar put prema sistemskom rješavanju problema. Posljednji primjer su vlasti u općini Čelić, koji su nakon nedavnih katastrofalnih poplava od svih nivoa vlasti putem projekata tražili ulaganje u prevenciju, prije svega kroz uređenje korita vodotoka. Prevencija je nešto što je prioritet i što treba zaista da bude osnova smanjenja rizika od budućih potencijalnih opasnosti koje uz ovakve klimatske promjene koje su evidentne, možemo da očekujemo ne na nivou onih nekih stogodišnjih poplava ili kiša, nego čak mnogo i češće. Osim procjene rizika, u kantonalnoj upravi civilne zaštite ističu važnost usvajanja potrebnih programskih dugoročnih dokumenata u saradnji sa vladom i skupštinom Tuzlanskog kantona. Uprava zajedno sa drugim nadležnim institucijama trenutno radi na projektu instalacije sistema za rano uzbunjivanje stanovništva pri pojavi, odnosno rizicima od pojave prirodnih i drugih nesreća. Zbog ustavne složenosti Bosne i Hercegovine, Džinović kaže da uvijek treba raditi na boljoj komunikaciji i koordinaciji svih institucija u sistemu civilne zaštite, od državnog do lokalnog nivoa. Kaže da svi građani mogu na mikronivou prevenirati štete od poplava koje su kod nas vrlo česte. Većina ljudi se prema prirodi ponaša odgovorno. Međutim, država se mora pobrinuti i za one druge. Proteklih godina umjesto bogatog biljnog i životinjskog svijeta u našim vodotocima mogli smo pronaći različite vrste otpada koji tu ne pripada. Nevjerovatno je koliko su neodgovorni pojedinci maštoviti kada se pokušavaju riješiti mašina, autoguma, komunalnog otpada. Mnogi savjesni građani godinama komentiraju i smatraju nevjerovatnim odsustvo želje nadležnih institucija da takve postupke oštro sankcioniraju.